Bugarskom superligašu Lokomotivi Sofije Vojvodina je suprotstavila podmlađeni tim koji je pobjedom od 2-0 prijatno iznenadio. Za 80 minuta, koliko su bili na terenu, mladi igrači postigli su dva gola i u potpunosti ispunili očekivanja trenera Milana Rastavca. Ne prijavljujem da ne bude nekih povreda usled nekih startova, duela koje oni recimo u ovom momentu ne mogu da istrpe, a rezultata nisu. Kada su već u 13. minutu mladi fudbaleri Vojvodine, Bukinac i Milošević, izveli majstorsku akciju, kao da su najavili pobedu u susretu sa Lokomotivom iz Sofije, koja se od njih i nije previše očekivala. U prvom poluvremenu imali su i fudbaleri iz Bugarske prilike za gol, ali nisu uspeli da ih realizuju. Jovan Milošević je i u 17. minutu bio u situaciji da promeni rezultat, ali njegov udarac zaustavio je golman. Uzvraćala je i iskusnija Lokomotiva, ali bez rezultata. Novosađani su bili nadmoćni i sigurnim korakom išli su prema pobedi. Mislim da smo odigrali jednu dobru utakmicu. Svi ti mladi igrači koji su u Vojvodini, ni slučajno tu imaju neki svoj talent i mislim da su dobro iskoristili svoju šansu. Mislim da smo bili kao ekipa i da smo odigrali baš dobro. Ni u drugom poluvremenu mladi fudbaleri Vojvodine nisu popuštali. Već u 48. minutu poveli su 1-0 posle sjajne akcije u kojoj je učestvovalo više igrača. Strelac je bio Filip Antonijević. Odmah posle vođstva 100% priliku nije iskoristio Jovan Milošević. Mogla je i Lokomotiva da izjednači rezultat, ali golman Carević je bio siguran. Drugi gol za vođstvo 2-0 i konačan rezultat postavio je Vukčević posle dodavanja Bijekovića u 72. minutu. Pa meni je bitno da određene postavke igre, automatizme koje mi tražimo i radimo, danas su bile bolje nego na nekim prethodnim izdanjima. Fudbaleri Vojvodine već u ponedjeljak očekuje peta kontrolna utakmica na pripremama u Beleku. Od 15 sati sastaće se sa Ahmetom iz Groznog, koji dobro igra u premijer Ligi Rusije. Novosađani će ovaj susret igrati u najjačoj postavi.